U posljednjih 5 godina nisu rađene kontrole poslovanja kineskih firmi u Republici Srpskoj, osim u jednoj gdje je bila inspekcija rada i naloženo je da se uradi akt o procjeni rizika u radnoj sredini. Podatak je na koji ukazuje novinar portala Kapital.ba Darko Momić. Još nešto što je specifično, ima desetak tih kineskih firmi, one su sve isprepletene. Neke su na istoj adresi, neke su na drugoj adresi, ali imaju istu mail adresu ili kontakt. U Inspektoratu Republike Srpske kažu da informaciju o radu kineskih firmi koje navodno ne zapošljavaju ni jednog radnika treba uzeti sa rezervom, jer kako naglašavaju, Zakon o radu prepoznaje mogućnost da direktori imaju zaključene menadžerske ugovore, što se ne smatra radnim odnosom. A u kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove kantona Sarajevo ističu da su svi privredni subjekti pod stalnim nadzorom. Kada je riječ o nadležnostima Republičke inspekcije rada, moram naglasiti da vlasnička struktura poslodavaca nama nije relevantan pokazatelj, jer sam Zakon o radu ne pravi razliku po vlasničkoj strukturi poslodavaca. Moram reći da se naši nadzori vrše i po prijavama građana, odnosno u skladu sa našim redovnim planom i programom. Za državljane Kine vrijedi bezvizni režim na osnovu bilateralnog sporazuma dvije države, ističu u službi za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine. Kažu da sa ulaskom, odnosno boravkom u BiH, sa državljanima Kine nema problema. Dosta njih, moram da kažem, neangažovano i na osnovna projekta od državnog značaja, jer znači kao što sva ministarstva, entiteti i država mogu da proglase projekat od državnog značaja, tako da ima dosta proglašenih projekata u Republici Srpskoj državnog značaja i oni na osnovu toga projekta mogu biti angažovani i to je može biti osnov njihovog boravka u Bosni i Hercegovini. Iznos kineskih ulaganja u Bosni i Hercegovini zaključno sa decembrom 2021. godine je 9,4 miliona konvertibilnih maraka, kažu u Agenciji za unapređenje stranih investicija BiH. To je poprilično nizak iznos kada se govori o sferi stranih ulaganja, međutim postoji prostor da se kineske investicije ovdje povećaju. Kineske firme apsolutno poštuju zakone Bosne i Hercegovine, smatra predsjednik Udruženja prijateljstva Bosne i Hercegovine i Kine Faruk Borić. Ako mi mislimo da kineske firme bi gubile svoj kredibilitet zbog neke male Bosne i Hercegovine, to je zaista pogrešna predstava. Nažalost, Kina nema poseban interes u Bosni i Hercegovini, nego Bosnu i Hercegovinu posmatra kao i svaku drugu državu gdje postoje prilike da se investira, ali to nije ništa posebno. Prema podacima službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine, u evidenciji je trenutno više od 400 državljana Kine kojim je odobren privremeni boravak, 256 sa odobrenim boravkom po osnovu projekta od značaja, 136 sa odobrenim privremenim boravkom po osnovu radne dozvole i 95 sa odobrenim stalnim boravkom.